Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Pod sloganom Jedna regija, jedna ekonomija, zvanično je otvoren 9. Sarajevo Biznis Forum. Forum je okupio veliki broj zvaničnika i poslovnih ljudi iz regije i svijeta, pružajući im tako priliku da se upoznaju s poslovnim prilikama i mogućnostima ulaganja u Bosnu i Hercegovinu i zemlje regije. Domaći zvaničnici istakli su da Bosna i Hercegovina bilježi napredak u privredi, evropskom putu i saradnje s drugim zemljama. Došli su istražiti kako i u koje oblasti investirati u Bosni i Hercegovini. Dočekali ih domaći zvaničnici. Poručili im da mogu investirati u energetiku, turizam, metalnu, drvnu i poljoprivrednu industriju. Kazali su i da provode reforme kako bi Bosna i Hercegovina u narednih 10 godina bila stabilna i prosperitetna evropska država. Bosna i Hercegovina je savršena tačka za spajanje poslovnih ljudi sa istoka i zapada. Također je centralni dio šire regije jugoistočne Europe. Prijatelji susjednih zemalja su ponovo došli na ovaj događaj, pokazujući da možemo još bolje sarađivati. Tome svjedoče i veliki infrastrukturni projekti u najavi. Da ima napretka, istakao je i predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Kaže, nastavio je rasti bruto društveni proizvod. Raste i stopa industrijske proizvodnje, bilježe se i sve bolji rezultati u vanjsko-trgovinskoj razmjeni, smanjuje javni dug, a rezerve rastu, tvrdi Zvizdić. Mogu kazati da ćemo i dalje raditi vrlo aktivno, konzistentno i uporno na aktivnostima koje nas prije svega približavaju Evropskoj uniji, a to je jačanje vladavine prava i borba protiv svih oblika kriminala i korupcije. Da bi ekonomija zemlje jačala, nužne su nove investicije za koje ima novca, poručuje predsjednik Islamske razvojne banke. No zato je, kaže, potrebno stabilno okruženje, jači privredni sektor i javno-privatno partnerstvo. Privatni sektor ima potencijal da ulaže i doprinese socijalnom i ekonomskom razvoju. Tu je 218 milijardi dolara na globalnom tržištu kapitala. Mobilizacijom samo 1% ovog iznosa premostio bi se taj finansijski jaz i pomoglo zemljama u razvoju. Među zemljama regije su brojna otvorena politička i ekonomska pitanja, poručuje srbijanski ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. Rješavanjem prije svega pitanja granice i carinskih barijera moguće je i ekonomski oporavak regije. Ne može ništa da zamijeni ovo tržište i da bude substitucija ovom tržištu zemalja regiona. Ali na ovakav način mi naprosto sebi sečemo granu na kojoj sedimo. Dakle, izvoz je ključna stvar koja će omogućiti oporavak naših ekonomija. A moguća rješenja za ove probleme tražit će se i na Sarajevo Biznis Forumu. Želimo pokazati da imamo fantastičan region sa ogromnim potencijalima. Iako mi, kao što to pokušavamo uz saradnju sa regionalnim vijećem za saradnju, ako svoju regiju predstavimo kao jednu, naši potencijali bit će ogromni. Sutra, drugog dana Sarajevskog biznis foruma, fokus će biti na turizmu. Biće predstavljeno 60 projekata iz ove oblasti. Na mjestu gdje je otvoren 9. Sarajevo biznis forum nalazi se naša reporterka Melina Rašidović. Melina, kako je protekao prvi dan Sarajevo biznis foruma? Šta se trenutno događa u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine? Je li sve završeno? Na trgu Bosne i Hercegovine evo trenutno je mirno, ali tako nije bilo tokom dana. Ovdje su se smjenjivale delegacije. 1800 gostiju došlo iz 50 zemalja svijeta da čuje o 225 pripremljenih projekata u koje bi investirali u Bosni i Hercegovini. Prošle godine gosti su došli iz 32 zemlje svijeta. Uporedimo li ove dvije brojke, vidjet ćemo kako Sarajevo Biznis Forum iz godine u godinu raste i kako zapravo postaje jedna bitna poslovna konferencija kako u Bosni i Hercegovini, zemljama regije, ali i svijetu. Danas je ukazano na to da Bosna i Hercegovina ima potencijala, no da resursi nisu iskorišteni. Rečeno je, želite li kao ekonomija rasti, morate bolje da iskoristite vaše resurse kojima raspolažete. Na drugoj strani spominjani su problemi. Rečeno je, želite li rasti kao ekonomija, popravite poreznu sliku, smanjite poreze, radite na poticanju privrede i svakako širite tržište, uvezujte se. Unatoč problemima, danas je prvi dan Sarajevo Biznis Foruma urodilo je plodom. Potpisan je sporazum
između turskog i BiH investitora. Gradit će se vjetroelektrana kod Livna u blizini granice sa Hrvatskom. Pa evo ja predlažem da pogledamo izjavu. The first phase is wind farm with a capacity of 100 megawatt. Prva faza je vjetropark kapaciteta 100 megavata, a druga što je najizazovnije je hidroelektrana sa 1000 megavata. Ovo je jedan od najkrupnijih projekata u BiH. Ima stratešku misiju integrirati ovu zemlju u Evropsku uniju u sistemu interkonekcije. Projekt je tehnički procijenjen i ocijenjen kao izvodljiv i razuman. Sada kreće proces primjene. Odlučili smo investirati u ovaj projekt koji će pružati usluge velikim energetskim akterima u Evropskoj uniji. Prvi panel ovogodišnjeg Sarajevo Business Foruma posvećen je uvezivanju regije i modelima na koji način 6 zemalja Zapadnog Balkana mogu da se uvežu i da prosperiraju u odnosima sa Evropskom unijom. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović rekao, upravo je na to skrenuo pažnju, važnost uvezivanja regije i proširenja tržišta. Kaže da bi tako i Bosna i Hercegovina bila konkurentnija i zapravo da bismo imali veće šanse pa i na svjetskim tržištima. Ja predlažem da pogledamo detaljnije u prilogu kolegice Enise Aletić. Stabilnost regije je najvažnija, ali i promjena prioriteta ljudi koji vode Bosnu i Hercegovinu, kaže ministar Mirko Šarović. Bez promjene prioriteta ne vidi mogućnost za veliki napredak. Pod tim se podrazumijeva ekonomija u prvom planu. Sve ostalo treba čekati, ističe Šarović. Naglasio je da Bosna i Hercegovina treba nastaviti putevima reforme i težiti što jačem regionalnom uvezivanju. Infrastruktura je ključna, kaže, jer je regija infrastrukturno potpuno nepovezana. Bosna i Hercegovina i zemlje okruženja s ovakvim ambijentom ne mogu očekivati da stignu države Evropske unije, pojašnjava. Digitalizacija jeste, rekao bih, jedan mali segment tog povezivanja infrastrukture, ali ja mislim na mnogo šire, mislim da region zaostaje, da su šanse za ekonomiju mnogo veće ukoliko bi u tom smislu ovo pitanje dobilo na još većem značaju i intenzitetu. Govoreći o povezivanju regije, slovenski ministar gospodarskog razvoja i tehnologije istakao je da je najvažnije poboljšati povezanost i komunikacije. Naglasio je da je regionalna ekonomska integracija važna i da regija treba rješenje za slobodnu trgovinu kako bi bila konkurentnija. Ja vjerujem da tehnologija, obrazovanje i digitalna ekonomija mogu lako prevazići državne granice, ali ponovo prvi korak je dobra saradnja i povezanost između zemalja u regiji. Da bi se regija što bolje povezala, treba raditi i na političkoj stabilnosti, a to je zadaća političara, kaže Branimir Mujđa. Oni, kaže, moraju slušati poslovnu zajednicu koja ima ideje i sredstva za poboljšanje poslovne klime u zemlji, ali i regiji. Imajte na umu da su strane i direktne investicije najbolje sredstvo. Ne samo da se poboljša ekonomija, nego i kvalitet naših života. Tako da mladi ljudi i mlade generacije ostaju u našim zemljama i da se fokusiraju na bolju budućnost. Osim povezivanja regije, veoma je važno obrazovanje mladih, kaže Doris Pak. Svi znaju da treba imati školovane i kvalificirane ljude, ali da biste ih zadržali, potrebne su investicije. Osvrnula se i na pravosuđe te kazala da ako dobro ne djeluje, stranih investicija neće ni biti. Oni dolaze samo ako mogu vjerovati pravnom sistemu. To je jedna stvar. S druge strane, moramo vidjeti da imamo nesposobnost institucija. Prevelika administracija, godinama to već govorimo. Pak smatra da je potrebno u opticaju imati dosta ideja koje treba realizirati, a ne da se sprečavaju administrativnim zabranama. O ostalim poslovnim temama razgovarat ćemo sa gostom iz Odjela za investicije BBI banke, Nedžadom Gušićem. Dobrodošli u Vijest u 7. Hvala lijepa, hvala na pozivu. Evo, čini se da je prvi dan foruma protekao očekivano s velikim brojem gostiju, investitora, medija. Je li ipak bilo nekih pozitivnih iznenađenja? Pa evo, mi smo vidjeli potpisani sporazum o gradnji, kao što ste vi to ranije najavili, vjetroparka i vjetroelektrane blizu Livna. Jako smo zadovoljni zbog toga. Mi svi skupa znamo potencijale Bosne i Hercegovine, pogotovo u domenu obnovljivih izvora energije. Posebno što nas raduje je broj učesnika. Današnji evidentirani broj učesnika i eminentnih zvanica predmašio je sva naša očekivanja. A najviše smo sretni oko poruke koja je danas poslana iz našeg
parlamenta. To je jedna poruka zajedništva, jedna poruka mira i jedna poruka trajnoj opredjeljenosti prosperitetu ove države i regiona, dakle trajnoj jednoj borbi za bolje sutra u ekonomskom smislu. Ta poruka je bila glasna i nedvojbena i mi smo jako sretni zbog toga. Evo, 225 projekata je spremno, danas je potpisan sporazum za realizaciju onog u Livnu. Je li potpisan još neki sporazum i evo zašto su investitori najviše zainteresirani? Pa generalno investitori su pokazali interes za ono što Bosna i Hercegovina u suštini ima da ponudi. To su projekti iz domena turizma, hotelijerstva svakako, iz domena proizvodnje zdrave hrane i poljoprivrede, drvoprerađivačke industrije, metalne industrije. Također bit će tokom sutrašnjeg dana jako puno sastanaka vezano za izvozne kapacitete Bosne i Hercegovine. Naši proizvodi su dobri. Mi imamo i dobre tehnologije i jako vrijedne ljude i sposobne privrednike. Sarajevo Business Forum je jedna platforma koja će im omogućiti da svoje proizvode plasiraju i na ino tržišta, što bi bio jedan veliki uspjeh ne samo za njih, nego i za ekonomiju Bosne i Hercegovine. Evo, danas se na forumu čulo kako pare nisu problem, da kapitala ima, čulo se i da Bosna i Hercegovina ima potencijale zanimljive investitorima. Šta je potrebno da uradimo kako bi se te domaće potencijale aktivirali, stavili u pogon? Pa, prije svega zakonska regulativa, sama procedura mora biti što nagodnija stranim i domaćim investitorima bez puno nepotrebnih komplikacija oko osnivanja firmi, priliva sredstava i tako dalje. Što se tiče poreskog sistema, on je u nekom kontekstu, bar kad se radi o porezima na dobit, u visokom jednom nivou, dakle vrlo smo zadovoljni s tim. Bosna i Hercegovina ima jako puno potencijala, Bosna i Hercegovina ima šta za ponuditi, pogotovo ukoliko sarađuje sa regionom, sa našim prvim susjedima. Bosna i Hercegovina ima jednu veliku šansu. Ona je nama stigla da li slučajno, da li namjerno, a to je razvoj turizma. Razvoj turizma je razlog da se pokrenu infrastrukturalni projekti. Infrastrukturalni projekti i javni radovi dovode do masovnog zapošljavanja. To je ono što nama treba i mi se nadamo da ćemo uspjeti iskoristiti tu šansu koja nam je pružena. I evo, što je ono što je planirano za sutra? Sutra je ono kako Sarajevo Business Forum brani epitet najbolje investicijske konferencije u regionu. Dakle, to su B2B sastanci, to je direktna prilika vlasnicima projekata, domaćim i regionalnim vlasnicima firmi ili ideja da prezentuju svoje firme, svoje ideje i svoje ciljeve zainteresovanim investitorima koji su spremni da ulože u dobro urađene projekte, u profitabilne projekte i da na taj način pomognu daljnji razvoj privrede. Mi smo spremni, sastanci su zakazani. BBI banka će sa svojim odjeljenjem za investicijsko bankarstvo i sa svojim BBI VIP biznis klubom biti na raspolaganju ne samo sutra, nego i postforumskim aktivnostima da pomogne našim domaćim kompanijama da što prije realiziraju dogovorene sastanke od sutra. Hvala vam lijepo za ovo gostovanje. Hvala vam. Amela, je li ima pitanja? Melina, nema pitanja. Bio je ovo detaljan izvještaj kao i svakoga puta. Hvala tebi i tvome gostu.